سمع الله لمن حمده. الله Bošnjačka kulturna zajednica Republike Makedonije zajedno sa svojim prijateljima koji su prepoznali ideju još od prošle godine i ove godine kao tradicija zajedničkog druženja u ovom mjesecu Ramazanu, odabranom mjesecu od Allaha Dželešanu, i ove godine su zajedno. Kao što možete vidjeti, ovde vlada jedna prelijepa zajednička ramazanska atmosfera u kojoj se Bošnjaci sa svojim prijateljima, Albancima, Turcima, Torbešima, Makedoncima druže i uživaju u ramazanskoj atmosferi. Na večerašnjem skupu obratit će se predsjednik Mešihata Islamske zajednice Republike Srbije, gospodin Mevlut Dudić, kao i sandžački muftija, uvaženi Muamer Efendija Zukolić. Bitno mi je da sam Bošnjak. Koliko? Onoliko koliko sam ugrožen i kao pojedinac i kao kolektivitet. Onog trenutka kada budem imao maticu, domovinu, Bosnu, koja neće biti u dejtonskim invalidskim kolicima, već normalna država koja može kao i druge države da zaštiti svoga građanina, ali i svoga Bošnjaka, ma gde bio, onda ću ja pristati da budem manje Bošnjak nego sada. Uprkos svemu što nam se desilo, uprkos najgorčem historijskom iskustvu i najskuplje plaćenim historijskim lekcijama, mi nismo i nećemo dopustiti da obolimo od bolesti mržnje. Ne iz slabosti, pa ne i iz milosrđa, već zbog činjenice da pripadamo i nacionalnoj, etničkoj i vjerskoj kulturi koja vjeruje da je mržnja slabost onoga koje nosi i da je mržnja vatra koja prži okolo, ali najviše i najprije i na koncu sprži onoga u kome se nalazi, to jeste posudu koja drži tu pojavu, to jeste mržnju. Zato mi nećemo i ne znamo mrziti, ali isto tako 10 genocidnih lekcija je i previše da bi Bošnjaci ikada više dozvolili naivnost. Sretan sam i ponosan. Zahvalan svima vama koji ste došli ovdje. Naša zajednička lična karta jeste La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. I sudbina svih onih koji nose ličnu kartu šehadeta, ona je danas u čitavom svijetu identična. I mi kao generacija polažemo ispit historije. A to polaganje tog ispita i ta naša lična karta niti u prethodnom periodu, niti danas, niti u buduće nikada nije činila štetu onima koji ne pripadaju i ne nose našu ličnu kartu. Islam je vjera reda i mira, a i u samom značenju islam i naš pozdrav selam znači mir, dostojanstvo, red. I evo večeras vidite ovdje kako smo zajedno uživali u ovom iftarskom ambijentu. To imate samo u islamu, to imate samo u Ramazanu i to imate samo na iftaru. Bošnjaci su večeras ovdje u Makedoniji, ovdje u Skoplju, sa svojom braćom Albancima, Turcima, Romima i ostalima položili ispit i poslali najljepšu poruku svima onima koji su kako muslimani, tako i onima koji pripadaju nekoj drugoj civilizaciji i kulturi. Ljudi ovdje su zadovoljni od organizacije Bošnjačke kulturne zajednice Republike Makedonije, koja svake godine priredi niz kulturnih i društvenih aktivnosti, među kojima je i ovogodišnji zajednički iftar. Iz Skoplja za Sandžak televiziju, Admir Fazlagić.